imajući u vidu onaj strahote zločina i ovdje na kapiji Tuzli i mladost koja je 25. maja ubijena ovdje od strane vojske i policije Republike Srpske, i s obzirom da je grad nezablazan u našoj maršuti, mi svake godine svatimo ovdje da odamo počast, znači, i žrtvama koje su poginule ovdje na kapi, kao i svim drugim žrtvama iz grada Tuzle. Mi smo jučer pošli, znači, 11.11. iz Memorialnog centra Potočare i u Vukovar planiramo stići 18.11. i učestvovati u obilježavanju 28. godišnjice sjećanja na žrtve Vukovara. S obzirom da se u Vukovaru, znači 18. obilježava zvaničnom manifestacijom, takozvanom kolonom sjećanja, koja se odvija od ratne bolnice u Vukovaru do groblja gdje su pokopane žrtve Vukovara, i na toj dionici od 5,5 km mi učesnici Marša Mira koji idemo iz Srebrenice učestvujemo u koloni, na taj način odajemo počast žrtvi Vukovara. Znači, Marš Mira Srebrenica Vukovar traji 8 dana, broj učesnika je između 20 i 30, danas je nešto manje, ali već od sutra imamo priključivanje još dodatnog broja učesnika, tako da ćemo u Srebreniku sutra naveče imati već onu kvotu koju smo planirali, to je 30 učesnika, jer mi ne možemo više da primimo, iako je interes veliki iz razloga toga što su logistički kapaciteti ograničeni, ipak putovanje je dugotrajno, vremenski uslovi loši, tako da ipak moramo se ograničiti na maksimalan broj od 30 ljudi.